Moja poruka svim građanima da ću biti, dakle, od verifikacije izbornog rezultata načelnik svih građana opštine Bratunac. Hvala prije svega onim koji su me podržali, ali takođe da svi oni koji nisu za mene glasali, uvjeren sam da će za narednu godinu i po biti uvjereni u to da je to bio pogrešan izbor. Mi smo sačuvali Bratunac, ovdje je priča o tome ko je pobjedio. Pobjedio je onaj ko će se boriti za javni interes, kome privatni će biti apsolutno po strani u bilo kom smislu. Pobjedio je onaj koji ima jasne programe i ja sam veoma zahvalan građanima Bratunca koji su prepoznali ovakve sa mladim timom. Radit ćemo na poboljšanju mnogo toga što ovom gradu nedostaje. Bratunac će biti dobro mjesto za življenje svakoga. Pozivam također sve one koji žele da se vrate. Uvijek smo u deficitu sa građanima da ćemo stvoriti ambijent kako u realnom sektoru, tako i u javnom, odgovornoj lokalnoj administraciji, izgradnji infrastrukture u gradu i na selu. Radit ćemo na svemu onom što nam je obaveza. Najveći dio nadležnosti i životnih pitanja građana rješava se u lokalnoj sredini. Ja imam ogromno iskustvo, imam apsolutnu podršku rukovodstva, dakle i predsjednike Vlade Republike Srpske. Sarađivat ćemo sa institucijama BiH, uključujući čak mogućnost nekih investicija od strane nadležnih ministarstva federacije. Mislim da je to interes sa međunarodnom zajednicom i posebno sa Republikom Srbijom u skladu sa sporazumom o paralelnim specijalnim vezama Republike Srpske i Srbije. Mislim da je to interes svih da napravimo ovo dobrim prostorom za življenje.